Gošća novog dana u nastavku jutarnjeg programa N1 televizije Benjamina Karića, gradonačelnica Sarajeva, brojne teme od službenih posjeta i potpisanih memoranduma o saradnji sa glavnim evropskim i svjetskim gradovima, dočeku nove godine, budžetu grada, planovima za narodnu godinu. Kako uđete u studiju, mi već krenemo razgovarati. Ne možemo da iščekamo da krenemo u program. Dobro vam jutro i hvala što ste ovog jutra gošća novog dana. Dobro jutro, draga gospođa Alma, izuzetno mi je zadovoljstvo što početak ove radne sedmice upravo provodim u vašem studiju. Srdačno ću pozdraviti sve gledaoce N1 televizije i zaželjati im uspješnu radnu sedmicu. Početak ove sedmice i posljednja sedmica u ovoj godini. Mnogo je tema o kojima zaista želim da razgovaramo, da nekako prođemo kroz godinu, evo koja je još uvijek tu, još ali je ispraćamo. Da krenemo od brojnih službenih posjeta koje ste vi imali i organizovali u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Gradovi Kairo i Sarajevo potpisan je memorandum o saradnji. Gradonačelnica Skoplja Danela Arsovska i vi potpisali ste pismo namjere o zajedničkoj saradnji između dvije prijestolnice. U Vijećnici ste bili domaćini saveznoj ministrici za Evropskoj uniji. Vaši gosti bili su i Sir Stuart Peach, posebni izaslanik britanskog premijera za Zapadni Balkan, specijalni izaslanik vlade Slovenije za Zapadni Balkan, ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini, ambasador Republike Slovenije. Zaista brojni oni koji su došli, sa vama održali sastanak i potpisali određene sporazume. Koliko je to važno za poziciju Sarajeva na evropskoj svjetskoj sceni, koliko je važno da se ovakve saradnje potpisuju i da budu temelj u budućnosti saradnje između Sarajeva i evropskih i svjetskih gradova? Izuzetno važno. Izuzetno važno je da Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine što više i što jače vraćamo na mapu evropskih prijestolnica. Jako je važna saradnja sa svim evropskim prijestolnicama, jako je važna saradnja sa našim pobratimskim gradovima, ali je još važnije širiti tu saradnju na gradove sa kojima smo nekako na saradnju poprilično i zaboravili. Recimo, kada sam imala sastanak sa gradonačelnicom Pariza, tada sam već imala informaciju da preko 20 godina nije došlo do zvanične bilateralnog sastanka između gradonačelnice i gradonačelnika Pariza i Sarajeva. Nešto slično je bilo i sa gradonačelnikom Rima. Budući da je naše Sarajevo srce Evrope, da mi pripadamo Evropi i kulturološki, i civilizacijski, ali i geografski, to je onako bilo poprilično neobično za mene. Smatram da je važno da širimo saradnju, smatram da je važno da dočekujemo goste, zato što tek kada moje kolege gradonačelnici dođu u Sarajevo, tek tada osjete pravu ljepotu našeg grada i naše Bosne i Hercegovine. Posjete koje su te nabrojale su bile jako važne. Recimo, dozvolite mi da kažem po nekoliko riječi o samim sastancima. Recimo, kada govorimo o sporazumima o saradnji, dvije su vrste sporazuma. Jedan je sporazum o saradnji, a drugi je sporazum o bratimljenju. Sa gradonačelnicom Skoplja sam odlučila potpisati jedan sporazum o saradnji, iako su Skoplje i Sarajevo pobratimski gradovi, u kojem ćemo posebno potencirati našu zajedničku saradnju na projektima. Jako je važno da sarađujemo u oblasti zelenih politika, u oblasti pametnih gradova. To je nešto što interesuje i Sarajevo i Skoplje i što je važno za naše sugrađane. Gradonačelnica Skoplja je prvi put posjetila Sarajevo i bila je oduševljena našim gradom. Ništa drugačije nije ni sa drugim gradovima, odnosno gradonačelnicima sa kojima sam razgovarala. Prilikom svoje posjete Briselu održala sam bilateralne sastanke sa gradonačelnicima Rima i Pariza. Sa gradonačelnikom Rima 18. januara potpisujem sporazum o saradnji. To će biti prvi sporazum o saradnji Rima i Sarajeva potpisan u historiji našeg grada. Gradonačelnica Pariza je obećala posjetu Sarajevu u februaru. Već smo poziv uputili. To su sve momenti koji su važni za naš grad. Želim naše Sarajevo najbolje predstavljati u Evropi i u svijetu. Kada govorimo o ambasadorima, kada govorimo o evropskim političarima koji posjećuju naš grad, smatram da svi Sarajevu i Bosni i Hercegovini, posebno oni koji dođu u posjetu i koji dođu u našu gradsku kuću, u našu vijećnicu, mi ih uvijek dočekamo otvorena srca, onako kako samo Sarajli i Bosanci i Hercegovci znaju, žele nam dobro. Žele nam pomoći na našem putu u Evropsku uniju. Tako da posjete evropskih zvaničnika u posljednjih nekoliko mjeseci bili su većinom fokusirane na dobijanje kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine, u čemu smo i uspjeli.
Posebno ističem saradnju i sa ambasadorima u Bosni i Hercegovini. Ambasador prilikom dolaska u Bosnu i Hercegovinu zapravo dolaze u nastupne posjete. Meni kao gradonačelnici glavnog grada razgovaramo o saradnji, razgovaramo na koji način to različite ambasade evropskih država mogu pomoći našoj domovini i mogu pomoći našem gradu. Ističem da je saradnja tu zaista dobra i kvalitetna. A kada ste već pomenuli taj put ka Evropskoj uniji, gradovi Sarajevo, Banja Luka, Mostar pokazali su svoju opredjeljenost evropskoj perspektivi. Ključna poruka koju ste zajedno sa gradonačelnicima Marijom Kordićem i Draškom Stanivukovićem poslali predsjednici Evropske komisije Ursuli von der Leyen i svim članovima Evropskog vijeća. U suštini trebamo mi Evropi, ali treba i Evropa nama. Možemo li to tako formulisati iz ove perspektive? Apsolutno. Mislim da Bosna i Hercegovina i Sarajevo imaju toliko potencijala da smo mi definitivno, kao što sam rekla, civilizacijski, kulturološki, geografski pripadamo Evropi, mi smo srce Evrope i sigurno možemo mnogo toga ponuditi i Evropskoj uniji. Kada govorimo o pismu koje sam zajedno sa svojim kolegama gradonačelnicima Banja Luke i Mostara uputila gospođu Ursuli von der Leyen, reći ću da zaista želimo sarađivati. Želimo otvarati nove prilike za saradnju, želimo pokazati da možemo raditi jedinstveno kada su u pitanju interesi Bosne i Hercegovine. Ja stalno napominjem da sam apsolutno svjesna da postoje teme oko kojih ne možemo pronaći zajednički jezik i oko kojih se ne možemo složiti. Ali s druge strane, svim srcem želim da pronađem prostor, želim da pronađem način za saradnju za dobrobit naših sugrađana. Smatram da je to jedino ispravno i da smo dužni sarađivati i da smo dužni ići naprijed zato što su nam povjerenje dali naši sugrađani. Tako da, pismo je bilo upućeno ka predsjednici von der Leyen kako bi jednostavno pokazali da mi možemo zajedno, da možemo drugačije i da nam je zajednički cilj Evropska unija, da imamo želju da zajednički sarađujemo i da budemo dio Evropske unije. Smatram da je to dobro za sve naše sugrađane. Smatram da, kao što ste vi rekli, mi smo potrebni Evropi, ali Evropa je potrebna nama. Kada govorimo o kandidatskom statusu koji je Bosna i Hercegovina dobila, brojne su mogućnosti. Međutim, mi moramo znati iskoristiti te mogućnosti. Vrlo često sugrađani pitaju, pa dobro, koliko ćemo sada čekati na članstvo u Evropskoj uniji? Pa obično tu govorimo o statistikama. Najbrže je članstvo dobila Finska za 3 godine. Naše komšije Hrvatska su dobili članstvo u Evropskoj uniji nakon 9 godina, a opet nadam se da nećemo puno čekati. Recimo, Španija je čekala 24 godine. To je poprilično dugačak period. Od nas zavisi kako ćemo pristupiti reformama. Upravo sam to htjela reći, puno toga zavisi od nas. Upravo tako, puno toga zavisi od nas, ali trebamo biti svjesni da reforme koje je potrebno sprovesti, reforme u zakonodavstvu i reforme u svim drugim oblastima, ne trebamo posmatrati samo kao jednu puku formu koju je potrebno ispuniti kako bi mi ušli u Evropsku uniju. Te reforme su prije svega potrebne nama, potrebne su našoj djeci, potrebne su našoj budućnosti kako bi mi živjeli u uređenijem društvu koje će biti prilagođeno evropskim standardima, koje će biti u skladu sa evropskim standardima kojima nekako težimo. To je dobro za svu našu djecu. Kada govorimo o fondovima, kada govorimo o projektima, mi već sada imamo pristup određenim fondovima, ali ne apliciramo puno sa projektima. Zašto? Smatram da tu trebamo biti mnogo aktivniji. Razloge uvijek moramo pronalaziti isključivo u sebi, u svojim administracijama. Recimo, nakon dolaska na poziciju gradonačelnice, ja sam odmah formirala poseban ured i poseban odsjek koji će se baviti isključivo projektima. I uspijevamo dosta toga povući, dosta sredstava povući upravo iz fondova i preko projekata ostvarujemo različite benefite. To treba biti mnogo intenzivnije i na drugim nivoima vlasti. I ono što je jako važno, to je kapital, to su investicije. Ovo je sada prilika za priljev novog kapitala, prilika za privlačenje institucija. Ja obično kažem da je kapital jedna velika kukavica i da kapital ide ondje gdje postoji pravna sigurnost i gdje će se osjećati onako lijepo i sigurno. Tako da sigurno da kandidatski status doprinosi i imidžu
Bosne i Hercegovine. Apsolutno. I smatram da tu postoji puno prilika koje trebamo iskoristiti. Sada predstoji nam rad. Apsolutno. Sreća prati hrabre, pa treba poručiti kapitalu da možda treba biti malo hrabri i vjerovati nama. Niste samo primali službene posjete, nego ste išli u službene posjete. Na poziv Federacije lokalnih vlasti ste u Tel Avivu učestvovali na konferenciji o temi dostignuća gradova u borbi protiv globalnih izazova. Kakva saradnja je ovdje uspostavljena i koliko je važno da se uspostavljaju i na ovom nivou saradnje? Da, vrlo često kada govorimo o poziciji gradonačelnice, vrlo često mi nekako iskačemo iz nivoa svojih ovlaštenja i ja koristim priliku svaki put kada mogu da se sastanem sa evropskim i svjetskim zvaničnicima, sa predsjednicima država, zato što znam da ću poslati najbolju moguću, najpozitivniju poruku. Svi mi želimo dobro našem gradu i našoj Bosni i Hercegovini, tako da kao gradonačelnica glavnog grada imam mnogo toga lijepog reći i za naš grad i za Bosnu i Hercegovinu. Kada moj put u Izrael je zapravo bilo otvaranje vrata prema ovoj zemlji, kada sam pogledala u našoj arhivi grada, opet kada su se posljednji put sastali zvaničnici Izraela, odgovor je bio jasan. Nikada niko u rukovodstvu grada nije imao sastanak sa predsjednikom Izraela. Tako da sam odlazak je bio otvaranje vrata saradnje prema državi Izrael. Smatram da je jako važno da gradimo mostove saradnje i da je jako važno da stvaramo prijateljske veze na svim krajevima svijeta, posebno sa jednom moćnom državom kao što je to Izrael. Da. Sporazum o prijateljskoj saradnji između Sarajeva i Kijeva predstavlja veliki korak naprijed u razvoju bilateralnih odnosa dva grada, pogotovo u situaciji u kojoj se sada nalazi i Kijev i Ukrajina. Na poziv gradonačelnika Kijeva, Vitalija Klička, učestvovali ste na Međunarodnom investicijskom forumu koji se inače održava u Ukrajini, međutim zbog rata u Ukrajini održao se u Briselu. Kakva iskustva nosite sa ovog foruma? Ovih dana u predprazničnom raspoloženju, juče je bio Božić, ja ću iskoristiti priliku i da svim gledaocima N1 televizije i svim našim sugrađanima, katolicima koji slave Božić, uputim iskrene i srčane čestitke za ovaj veliki blagdan, da ga provedu u miru, sreći, raspoloženju sa svojim porodicama. I ovih dana uživam u prekrasnoj atmosferi u našem gradu. Posebno smo se potrudili da grad bude praznično okićen. U praznično ruho smo obukli i naše mostove. Grad posebno blješti i radujemo se i novogodišnjem koncertu. Veliki broj turista dolazi u naš grad. Hotelski kapaciteti su već skoro pa popunjeni. Sve su to lijepe vijesti. A onda dođe informacija da za Božić dio gradova u Ukrajini nije imao struju, da nisu imali grijanje. Hladno je vrijeme, zima je. To je nešto što budi posebnu tugu i što nosi posebnu težinu za nas građane Sarajeva koji su to sve prošli. Jer su slične bile i naše nove godine i naši praznici. Zaista svim srcem suosjećam sa građanima Ukrajine. Grad Sarajevo najbolje razumije ono što se dešava, zato što smo sve to prošli. Kada sam dobila poziv za investicioni forum od gradonačelnika Klička, bilo mi je drago što ću moći sva ona iskustva koja mi imamo ovdje u Sarajevu prenijeti samim kolegama gradonačelnicima koji su bili učesnici Kijev Investment Foruma, ali s druge strane, znam koliko je sam proces težak, koliko je najteže za početak zaustaviti rat. Prilikom samog panela na kojem sam učestvovala zajedno sa gradonačelnicima Brisela, Rima, Pariza i bratom gospodina Klička, razgovarali smo šta je to važno za Kijev, šta je to važno za Ukrajinu. I tu je bilo različitih tema, od pitanja obnove samih gradova u Ukrajini, investicija koje su potrebne, pomoći koja je potrebna. Ne samo u smislu rekonstrukcije zgrada, nego i pomoći ljudima. Ja sam nekoliko puta ponovila koliko je jako važno pomoći ljudima. Koliko je sama agresija teška za djecu.
koliko je teška za žene, koliko treba voditi računa i o psihološkim posljedicama. Ali sve ono o čemu smo razgovarali možemo staviti na jednu stranu. I gospodin Kličko je to sjajno rekao. O svemu možemo misliti, o svemu možemo razgovarati, ali za nas građane je najvažnije da stane rat. Kada sam razgovarala sa svojom majkom i prepričala je upravo ovo što sada govorim vama, ona je rekla pa i mi smo tako razmišljali, samo da stane. Tako da jedna sjeta, ali u isto vrijeme i ponos što možemo ohrabriti, što sam mogla ohrabriti gradonačelnika Klička i reći Sarajevo je sve prošlo, Sarajevo je bilo u najdužoj opsadi u modernoj historiji, a evo gdje smo sada. Sjedimo ovdje i dajmo nekome podršku. Da, dajmo nekom podršku. Znate, prijatelji koji su tu u teškim vremenima su sigurno tu i kao prijatelji u dobrim vremenima. Evo, kada smo već spomenuli i saradnju sa gradovima, meni je bilo posebno drago kada sam imala sastanak sa gradonačelnicom Barcelone. Uh-huh. Nakon 8 godina se dogodio prvi sastanak gradonačelnika pobratimskih gradova Barcelone i Sarajeva. Opet pomalo nevjerovatno. Moramo ulagati u saradnju, moramo ulagati u saradnju gradova. I svjesni smo koliko je Barcelona pomagala Sarajevu tokom opsade, koliko je Barcelona pomagala Bosni i Hercegovini, koliko su uložili financijskih sredstava u infrastrukturne projekte, zašto onda sada ne intenzivirati saradnju u miru? Imamo mnogo toga o čemu možemo razgovarati, a ja ću evo otkriti vašim gledaocima da ste mi vi upravo pisali nakon moje posjete Barceloni. Aha. I rekli ste pa Barcelona ima jedan sjajan ženski fudbalski tim i oni posebno pažnju posvećuju ženskom fudbalu. Imamo mi sjajan SFK Sarajevo. To su bile vaše riječi, pa vam se ovim putem zahvaljujem. To su prilike za saradnju. Zašto da Absolutno. Ženski tim u fudbalu Barcelone i naš SFK Sarajevo koji je najbolji ženski tim za mene na svijetu. Apsolutno. Ženski fudbalski klub iz Barcelone drži Guinnessov rekord u broju posjeta, preko 90.000, što je zaista nevjerovatan podatak. Nabrojali ste gradove, ali sad mi pada na pamet u 2023. Hoćete li preko okeana možda saradnju sa gradovima u tom dijelu planete Zemlje? Ja sam željela reći da sam upravo prije nekoliko dana dobila poziv na molitveni doručak. Tako da ja u prvoj sedmici mjeseca februara idem u Washington i to je zaista posebna čast. Posebna čast je dobiti uopšte poziv za prisustvo molitvenom doručku. Tako da sigurna sam da ću i sa gradonačelnicom Washingtona, budući da je žena jedna sjajna i uspješna gradonačelnica, imati bilateralni sastanak i da ćemo moći razgovarati i o saradnji. Pa sjajno, čestitam zaista na tom pozivu i vjerujem da ćete nas predstaviti u najboljem svjetlu. Prije nego što pređemo na ove lokalne teme, još me samo interesuje kako je završila komunikacija između vas i ambasade Ruske Federacije. Znate, Bosna i Hercegovina je kao država i mi smo kao narod uvijek bili nekako, posebno mi u Sarajevu koji smo prošli opsadu, uvijek smo bili na pravoj strani historije. Mi koji smo prošli opsadu, koji smo prošli agresiju, jedino ispravno, jedino što možemo uraditi je upravo podrška Ukrajini. Nakon potpisivanja sporazuma o saradnji sa gradonačelnikom Kijeva, reagovala je ruska ambasada koja je na jedan vrlo ružan način komentarisala potpisivanje samog sporazuma o prijateljstvu. Smatrala sam da je to neprimjereno i iz tog razloga sam i odgovorila. Smatram da uvijek trebamo misliti o istini i da se uvijek trebamo držati istine. Jedina istina ovdje je da je Ukrajina brutalno napadnuta od strane Rusije, da ispaštaju nevina djeca, da ispaštaju nevini građani, da stradaju civili, a to je nešto što je za nas i za čitavu civilizaciju nedopustivo. To nisu evropske vrijednosti, to nije nešto na što smijemo šutiti. Tako da, moj odgovor Ruskoj Federaciji je bio iskren i smatram da je bio istinit. Mislim da Sarajevo treba pružati podršku Kijevu i nadam se da će što prije naša saradnja nastaviti.
i u miru. Usvojen je nacrt budžeta za 2023. godinu u iznosu od 22.258.353 konvertibilne marke, što je do sada najveći iznos. Usvojen je i rebalans budžeta za 2022. godinu. Šta biste izdvojili kada je u pitanju ovaj budžet, evo još uvijek je u nacrtu, ali ono što želite napraviti za grad Sarajevo od ovog novca? Meni je prije svega jako žao i stalno to naglašavam što grad Sarajevo ima izuzetno mali budžet. Iako je ovo najviši iznos do sada, nevjerovatno je loš položaj grada Sarajeva kao jedinice lokalne samouprave. Naši sugrađani vrlo često budu iznenađeni kada im kažem da su budžeti opština, sarajevskih opština, dvostruko ili trostruko veći od budžeta grada Sarajeva. I to je nešto na čemu moramo raditi. Ja ću se sasvim sigurno boriti za bolji položaj grada Sarajeva i za veća ovlaštenja koja rukovodstvo grada Sarajeva treba imati. Međutim, tu nema prostora za pretjerano nezadovoljstvo. Moramo raditi i iskoristiti na najbolji mogući način budžet koji nam je na raspolaganju. Rebalansom budžeta smo predvidjeli izuzetno važne i dobre stvari za naše sugrađane. Posebno bih izdvojila recimo nabavku ultrazvučnog aparata za opštu bolnicu primarius dr. Abdullah Nakaš, koji je važan zato što ide na odjel ginekologije i akušerstva. I kada sam razgovarala sa uvaženim gradskim vijećnicima, ja sam rekla prilikom glasanja trebamo samo zamisliti koliko žena će se pregledati na tom aparatu i koliko zapravo novorođenih beba će biti pregledano upravo korištenjem samog ultrazvučnog aparata. Mislim da je to plemenito, da je lijepo, da trebamo pomagati našim zdravstvenim ustanovama, ali ja nekako to uopšte ne gledam kao podršku zdravstvenim ustanovama. Ja gledam to kao podršku našim sugrađanima, zato što naši sugrađani trebaju imati ono najbolje. Trudimo se da svu podršku i budžetska sredstva nekako usmjerimo na način kako je dobro za naše sugrađane. Danas, recimo, imamo posebnu promociju o digitalizaciji zbirke Karima Zajmovića, tako da smo rebalansom budžeta izdvojili sredstva i za digitalizaciju zbirke. Posebno smo pažnju posvetili i djeci sa poteškoćama u razvoju, tako da smo Zavodu Pazarić izdvojili rebalansom sredstva za nabavku kombija. Kada sam vidjela u kakvom stanju se nalazi vozilo kojim se prevoze osobe sa poteškoćama u razvoju, to zaista nije dostojanstveno i nedopustivo je za vrijeme u kojem živimo. Tako da, važno je da dajemo podršku, ali važno je da dajemo i podršku i drugim jedinicama lokalne samouprave. Vidjeli smo recimo da se u Banja Luci srušio jedan nacionalni spomenik. To me posebno boli. Smatram da moramo voditi računa o našim nacionalnim spomenicima. Na svakom pedlju naše Bosne i Hercegovine svi su podjednako važni. Tako da je grad Sarajevo rebalansom izdvojio 50.000 konvertibilnih maraka kako bi se rekonstruisao jedan poseban nacionalni spomenik Turbe Hasana Kjafije Pruščaka u Donjem Vakufu, koji je posebno vezan i za samu tradiciju bošnjačkog naroda odlaska na Ajvatovicu. Vodimo računa o našim nacionalnim spomenicima, to je dio našeg identiteta, to je tradicije, dio naše historije, naravno, tradicije. A Sarajevo, bez obzira na mali budžet, ima obavezu da pomaže i drugim gradovima, da sarađuje sa drugim gradovima i to ćemo sigurno intenzivirati i u narednom periodu. Da, brojni su tu akcije za koje možda i nije grad Sarajevo nadležan, a to radite, od akcije čišćenja i uklanjanja grafita, urađena prva urbana bašta i senzorni park u Sarajevu, spomen ploča u znak sjećanja na sarajevskog legendarnog sarajevskog kolportera Markana. Vi ste redovni na obilježavanju raznih godišnjica iz perioda agresije na Bosnu i Hercegovinu. Oglasite se kada nas napuste osobe poput Ramiza Nukića, tako da su to sve stvari koje neko koji je na čelu grada treba da radi. Vi ste u jednom trenutku pomenuli da je Sarajevo okićeno i jeste, zaista se vidi taj duh praznika, blagdana u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Šta za novu godinu posebno mogu naše sugrađanke i sugrađani da očekuju? Sarajevo je novogodišnji centar regije i mi ga tako i predstavljamo i doživljavamo i obećavamo sjajan doček nove godine svim našim sugrađanima, svim Bosancima i Hercegovcima, svim turistima koji budu došli u naš grad.
još jednom ponavljam, jako me obradovala informacija da je već preko 95% hotelskih kapaciteta popunjeno. Mislim da je turistička zajednica radila analizu i da su izdvojili kako je to najveća popunjenost hotelskih kapaciteta u čitavoj regiji. Tako da s pravom možemo reći da je naše Sarajevo novogodišnji centar regije. Novu godinu ćemo dočekati uz sjajni bend Dubioza Kolektiv. Mislim da će provod biti zagarantovan. Već se novogodišnja i praznična atmosfera osjeti na ulicama Sarajeva. Kada sam juče šetala našim gradom, veliki je broj turista iz različitih zemalja, a ono što je sigurno da pored novogodišnjeg dočeka turisti mogu uživati u ljepotama našeg Sarajeva, najljepšeg grada na svijetu. Grada prekrasne historije, prekrasne arhitekture i dobrih ljudi. Tako da splet i naravno dobre hrane, izvinjavam se, ovo sam zaboravila, to je nedopustivo. Tako da svi turisti koji odluče novogodišnje praznike provesti u Sarajevu imaju u čemu uživati, a mi ćemo se kao gradske vlasti potruditi da svake godine i naredne godine našim sugrađanima i turistima nekako organizujemo najbolji mogući doček i najbolji praznični ugođaj. Da, već smo o tome razgovarali jednom prilikom koliko je važno da glavni grad jedne države ima kontinuirano koncerte, mislim između ostalog, naravno, razumjet će me naše gledateljice i gledatelji, ali kontinuirano koncerte velikih svjetskih zvijezda. Evo, ove godine počastio nas je Sting za novu godinu, imamo Dubiozu Kolektiv, to je svjetski, to su naši, ali svjetski priznati momci, tako da zaista je bitno da i u to domenu smo pozicionirali na sceni evropskoj, svjetskoj. Jako, jako. Znate, uvijek razmišljam kao i svi naši sugrađani. Teška su vremena. Ekonomska je kriza, naši sugrađani teško žive i apsolutno smo toga svjesni. I vrlo često imam pitanje, pa dobro, grad je sad prekrasno ukrašen, ali koliko to košta budući da je energetska i ekonomska kriza? Ja sam svega toga svjesna. Međutim, mi moramo biti svjesni da onoliko koliko uložimo, možemo toliko očekivati i da se vrati. Recimo, prema analizi Ekonomskog instituta kojeg smo mi angažirali kako bi nam napravio studiju opravdanosti za sam doček nove godine, oni su rekli kako ukoliko novac koji uložimo u doček nove godine, da će nam se trostruko ili četverostruko vratiti. To su zaista onda ogromni iznosi. Tako da mi zapravo o dočeku nove godine i organizaciji nove godine trebamo razmišljati kao o investiciji. To je investicija koja će se trostruko ili četverostruko vratiti u naše budžete. Ono što je zaista važno reći da smo mi prošle godine, budući da je bila godina već nekako na izmaku je bila pandemija, mi smo se opredijelili da iz sigurnosnih razloga i zbog zdravstvene situacije otkažemo doček nove godine. Tada sam bila zaista tužna zato što sam smatrala da Sarajke, Sarajlije i svi turisti zaslužuju dostojanstven doček nove godine onako kako to trebaju raditi evropske prijestolnice. Međutim, s druge strane, bila sam jako obradovana jer smo novac koji je bio planiran za doček nove godine zapravo usmjerili za liječenje oboljele djece. I smatram da je to isto sjajna priča, ispravna. Ali najbolje bi bilo kada bi bilo za sve dovoljno. Da ne moramo birati šta bi bilo bolje i šta bi bilo ispravnije. Tada bi ja bila najponosnija kao gradonačelnica i nadam se da će to vrijeme doći. A za novu godinu očekujem dobar provod i pozivam sve gledaoce da nam se pridruže u sjajnu Dubiozu Kolektiv. Hvala vam što ste ovog jutra bili gošt Novog dana. Sretno u narednoj godini sa planovima koje ste rekli da imate i da zaista Sarajevo uvijek izgleda ovako lijepo kao što smo mogli vidjeti evo na ovim snimcima, iako još nema snijega, i rekao je naš meteorolog Nedim Sladić da će biti nova godina sigurno bez snježnog pokrivača, ali šta je tu? Znate, kada je nastupao za novu godinu Dino Merlin, mislim da je temperatura bila negdje -20, -25 stepeni i tada je to bilo jako, jako hladno i naši sugrađani nisu baš bili oduševljeni temperaturom. Kada sam čula informaciju da ove godine ipak neće biti tako hladno, a ja gospodinu Sladiću apsolutno vjerujem, ja ipak mislim da će to doprinijeti dobrom dočeku nove godine, a nadam se da nas već
u 2023. godini u januaru očekuju snježne padavine i da će turisti moći uživati u našim olimpijskim ljepoticama. Svim gledaocima N1 televizije, vama želim sretne novogodišnje praznike, želim sretnu i uspješnu novu godinu i nadam se da ćete biti ponosni i na moj rad i na rad gradske uprave i u 2023. godini, a ja mogu obećati da ću dati sve od sebe, da ću se truditi da naše Sarajevo predstavim onako kako to ovaj prekrasni grad zaslužuje. Hvala na čestitkama, čestitke naravno i vama i nadam se uspješne saradnje u 2023. godine. Hvala lijepo. Gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić bila je gošća Novog dana. O brojnim temama smo razgovarali. Ukoliko ste propustili ovo gostovanje, možete ga nešto kasnije pronaći na portalu n1info.com. Kratka pauza, nakon toga smo opet zajedno, namijenite kanal na pravom ste mjestu.